publicista Halil Matoši izrazio je svoje rezerve prema rezultatima samita na Brdu u Sloveniji i smatra ga beskorisnim, prenosi Ekonomija online. On je organizaciju Evropske unije označio kao nevidljivu, rekavši da su tablice ili diplome jedine teme o kojima Srbija i Kosovo mogu postići sporazum pod kišobranom Evropske unije. Prema njegovim rečima, Evropska unija zna činjenicu da Rusija hibridnim pretnjama širi svoj uticaj u region. Sa druge strane, što se tiče dijaloga između Kosova i Srbije, Matoši ističe činjenicu da bez uključivanja SAD u dijalog neće biti sveobuhvatnog sporazuma. Bez ulaska SAD u igru nema sveobuhvatnog sporazuma između Kosova i Srbije. Nemačka i Francuska vuku konopac u suprotnom smeru, tako da ne vidim brzo rešenje, kaže Matoši.